Fondacija Akademija organizovala je svečanu dodjelu stipendija dr. Alma Suljić i dr. Azra Spahić u znak sjećanja na mlade doktorice koje su tragično stradale nakon saobraćajne nesreće koja se desila 26. maja 2023. godine u Sarajevu. Svečana dodjela održana je u Bošnjačkom institutu Fondacije Adila Zulfikar Pašića, a stipendije su dobile dvije studentice medicine koje su visoko akademski uspješne, ali i društveno angažirane u zajednici, što su vrijednosti koje su krasile i tragično stradale doktorice. Svaka grupa, svaka organizacija ima svoje vrijednosti koje karakterišu. Mi kao fondacija također, kada se desilo taj nesretni slučaj. Mi smo naše kolegice prepoznali, one su već i prije bile dio naše neformalne grupe i znali smo da one dijele ove naše iste vrijednosti i da one da su žive bile bi i naši volonteri, čak da više i koordinatori događaja i projekata u našoj fondaciji. Stipendiju dr. Azra Spahić dobila je Edita Halilović, studentica druge godine Medicinskog fakulteta na Univerzitetu u Tuzli. Pa smatram da je velika odgovornost. Mi svi na Medicinskom fakultetu kao i na drugim fakultetima radimo za čovjekovo dobro. A s obzirom da su i dr. Azra i dr. Salma bile primjer kako treba da se ponaša, mislim da ja imam veliku odgovornost da opravdam stipendiju koju sam dobila i smatram da ću to uraditi baš onako na adekvatan način. Stipendiju dr. Alma Suljić dobila je Ema Smajlović, studentica šeste godine Medicinskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu. Kolegica Alma i ja smo skupa bile aktivne u udruženju studenata medicine u Bosni i Hercegovini u BOHEMS. To su znači programe koji se bave van nastavnim aktivnostima studenata, različite edukacije, projekti, radionice, kongresi. Ona je bila prisutna na svakom projektu i s obzirom da ja kada sam počela da se bavim studentskim aktivizmom, ona je tada već bila ostvarena u tom polju i bila nam je mentor na svaki način. Konkurs za stipendiju objavljen je krajem novembra 2023. godine i bio je otvoren do 10. januara, nakon čega su odabrane dvije studentice medicine koje su visoko akademski uspješne, ali i društveno angažirane u zajednici. Mi kada kažemo gradioci zajednice, odnosno graditelji zajednice, prvenstveno mislimo na ljude koji su sposobni na više različitih polja. Osoba koja se zna koristiti objema rukama je sposobnija od osobe koja zna koristiti samo jednu. Najbolji studenti, ukoliko ne znaju voditi svoju lokalnu zajednicu, ukoliko nisu aktivisti, ukoliko se ne bave nekim drugim stvarima, vjerujte da te ličnosti nisu kompletne. Oni su efikasni, oni su funkcionalni, međutim oni najbolji, oni lideri su oni koji mogu raditi oba, koji su visoko akademski uspješni, koji se bave aktivizmom ili umjetnošću. Mlade doktorica Azra Spahić i Alma Suljić tragično su nastradale nakon saobraćajne nesreće koja se desila 26. maja 2023. godine u Sarajevu. Obje doktorice bile su veoma uspješne studentice, doktorice i aktivistice u društvu.